Za stimulisanje pronatalitetne politike opština Mrkonjić grad budžetom je obezbijedila 75.000 maraka. Za 82 djece iz višečlanih porodica danas su podijeljeni udžbenici. Mara Lazendić iz Podrašnice ima 4 djece. Svaka pomoć, kaže, dobro je došla. Ne, veoma smo zahvalni opštini što donira knjige, što pomaže višečlanim porodicama. Idem u 4. razred. Drago mi je što sam dobila knjige. Opština izdvojila 11.000 maraka za kupovinu udžbenika za 82 djece iz višečlanih porodica. S vremena vrema gradimo i kuće za višečlane porodice. Ove godine smo imali za 2 porodice olakšice za građevinske dozvole, odnosno besplatno su dobili građevinske dozvole. U Mrkonjić gradu djeluje udruženje roditelja sa 4 i više djece. U opštini navode da za djecu iz višečlanih porodica obezbjeđuju stipendije, plaćen boravak u vrtiću, a pomoć pružaju i kod rješavanja stambenog pitanja.